Završna promocija vodiča za lokalno stanovništvo u slučaju vanrednih situacija koji je nastao u okviru prekograničnog projekta Otporna granica upriličena je u Njegoševoj ulici. Gdje nam je cilj da što više građana upoznamo na koji način da reaguju u slučaju vanrednih situacija i šta da urade da do njih ne dođe. U prethodnom periodu smo održali niz promotivnih događaja kako u školama, vrtićima, u Herceg-Novom i u gradovima Zapadno-Hercegovačke županije koja je partner na ovom projektu opštini Herceg-Novi. Knežević je istakla veliko interesovanje sugrađana za vodič kao i za sve aktivnosti tokom projekta čiji su značaj Novljani prepoznali. Sugrađanima dijelimo zviždaljke, baterijske lampe, kačkete, flašice za vodu, sve brendirano sa nazivom projekta koji sprovodimo prethodne dvije godine i gdje smo sproveli niz aktivnosti na poboljšanju sistema civilne zaštite i podizanju svijesti lokalnog stanovništva. Za završnicu projekta krajem januara je planirana zajednička vatrogasna vježba na poligonu u Grudama, koji je također nastao u okviru projekta. Gdje će vatrogasci iz opštine Herceg-Novi i Zapadno-Hercegovačke županije pokazati na terenu sve ono što su kroz projekat, kroz obuke koje su prošli, savladali. Inovativni vodič objedinio je sve hazarde i mjere kako postupati u slučaju da se oni dogode, te je u njemu navedena i zaštita od požara, poplava, zemljotresa, klizišta, pojava epidemije i postupanja koja su građani dužni da znaju i primjenjuju. Projekat povećanja kapaciteta za prevenciju, pripremu i odgovor na katastrofe Otporna granica realizuje se do marta 2024. godine, finansira ga Evropska unija, a odobreni u okviru prekogranične saradnje Bosne i Hercegovina-Crna Gora.